Vremenske prilike ove zime pogodovale su usevima u južnom Banatu. U toku je prihrana pšenice koja zauzima 21.650 hektara. Proizvođači koji su odlučili da u jednom navratu završe prihranu posao privode kraju. Oni koji planiraju i drugu, najbolje je da to obave krajem marta ili početkom aprila u zavisnosti od stanja useva i vremenskih prilika, kažu u Institutu Tamiš, i ističu važnost provere količine đubriva u zemljištu pre prihrane. I kad je đubrivo bilo relativno jeftino, najskuplje đubrenje je bilo na pamet. A sada kada su đubriva, pogotovo azotna đubriva, jako skupa, naravno da je sasvim opravdano da se ta količina proveri. Naše preporuke da količine azota koje je bilo u jednom navratu ili u dva navrata, negde oko 120 kg čistog azota po hektaru. U toku su i pripreme za prolećnu setvu. Ovih dana, ako vreme posluži, krenut će setva jarih crnih žita, ponajviše ječmova. A također u toku su i jedan dobar deo gazdinstava je već počeo takozvano zatvaranje zimske vage. Znači prvi prohod sa mašinama za spremanje zemljišta. Tako da taj posao, a naravno u prvoj dekadi marta obično kreće i setva šećerne repe. Za sada vremenske prilike pogoduju biljkama, ali ne bi valjalo da nakon porasta dnevnih temperatura dođe do većeg zahlađenja, pogotovo krajem marta, kada vegetacija krene i biljke gube otpornost na niske temperature, kažu u Institutu Tamiš.